Poštovane kolege i studenti, Univerzitet Crne Gore obilježava 46 godina svog nastavno-obrazovnog, naučno-istraživačkog i kulturno-umjetničkog stvaralaštva. Dan Univerziteta Crne Gore danas obilježavamo u vanrednim okolnostima pandemije novog koronavirusa COVID-19, u restriktivnim uslovima svakodnevnog života, radnih aktivnosti i socijalne interakcije, u izazovnim vremenima koja su na test stavili našu odgovornost, disciplinu i solidarnost. Danas smo u uslovima prioritetne brige za zdravlje pojedinca i društva uspjeli da u kratkom vremenu preselimo nastavu i nauku iz učionica, amfiteatara i laboratorija na online platforme i time osigurali kontinuiranu i kvalitetnu edukaciju i obezbijedili normalno funkcionisanje našeg univerziteta. Ono što me posebno čini ponosnim u vrijeme epidemiološke krize jeste to što su naši profesori i studenti pokazali visok stepen društvene odgovornosti i kroz volonterski rad, ideje, inicijative, znanje, vještine pružili značajnu podršku Institutu za javno zdravlje, Nacionalnom koordinacionom tijelu i državi Crnoj Gori. Zato ćete mi dozvoliti da iskoristim ovo obraćanje povodom dana univerziteta da prvo promovišem primjere humanizma i aktivizma kao dio trajnih vrijednosti kojima nastojimo inspirisati mlade generacije i osigurati svjetlu budućnost naše Crne Gore. Naši profesori i saradnici su svoje znanje i rad sa 3D štampačima usmjerili na prioritetnu proizvodnju i isporuku zaštitnih maski i vizira. Institutu za javno zdravlje ustupili smo real-time PCR aparat koji se u jeku epidemije COVID-19 koristi za relativno brzu laboratorijsku dijagnostiku uzoraka. U saradnji sa međunarodnim naučnim institutima i biomedicinskim partnerima radimo na projektnom istraživanju bioaktivnih komponenti iz morskih sunđera i njihovog potencijala u liječenju COVID-19. Studentski parlament je usmjerio sve svoje aktivnosti na volonterski rad i aktivnu podršku Crvenom krstu, lokalnim zajednicama, odnosno na akcije pomoći starijim i ugroženim građanima u toku trajanja kampanje Ostani doma. Oni su među prvima organizovali akciju dobrovoljnog davanja krvi u Zavodu za transfuziju krvi. Naši studenti pomažu ljekarima i epidemiolozima, radeći kao operateri call centra za informisanje i pružanje pomoći građanima u vezi COVID-19 u okviru Instituta za javno zdravlje. Naši studenti pružaju online konsultacije osnovcima i srednjoškolcima u učenju stranih jezika kod kuće. Naši studenti također pomažu najmlađima i njihovim roditeljima u toku obustave rada vrtića, predlaganjem kreativnih edukativnih igračaka i aktivnosti putem video radionica. I pored toga što naši zaposleni pomažu svojom strukom i znanjem, kao rektor univerziteta osjetio sam obavezu da ih pozovem na kolektivnu solidarnost i finansijsku pomoć Nacionalnom koordinacionom tijelu u borbi protiv COVID-19.